Pre mesec dana započeo je jedan od najvećih kapitalnih projekata u 2023. godini u opštini Šamac. U pitanju je izgradnja vodovoda u mestu Gornja Slatina. Širenje vodovodne mreže na području opštine Šamac traje već neko vrijeme, a sada je red i na Gornju Slatinu. Proširenjem vodovodne mreže zadovoljit će se potreba za zdravom i pitkom vodom na području ove opštine. To je dio jednog velikog projekta koji ja sam siguran da ćemo u narednim godinama završiti, a to je da cijela opština Šamac dobije pitku i zdravu vodu i bude priključena na vodovodnu mrežu našeg javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija na području opštine Šamac. Ukupna vrijednost ove investicije je negdje oko 750.000 konvertibilnih maraka, od čega je opština Šamac što kroz budžet, što kroz podršku Mega i UNDP-a obezbijedila pola miliona konvertibilnih maraka, a učešće građana je oko 250.000 konvertibilnih maraka. Građani Šamca učestvuju sa iznosom od 1.100 konvertibilnih maraka, uplata se može podijeliti na rate. Načelnik opštine Šamac Đorđe Miličević naglašava da bez podrške građana ne bi došlo do realizacije ovog projekta. Učešće je do sada uplatom prve rate potvrdilo 225 domaćinstava sa područja opštine Šamac. Činjenica da je ovo najveći poduhvat za nas. Ukupna dužina trase sa kućnim priključcima je 24 km. Od toga je više od 12 km glavna trasa, pa imamo sporedne puteve, kako mi ovdje u postavni karbo sokake, i onda imaju kućni priključci. Do sada je zainteresovano više od 227 ljudi je zainteresovano, ono ne zainteresovano, je uplatilo dvije rate za priključenje na vodovodnu mrežu, tako da sam ja ovim odzivom građana potpuno zadovoljan. Mještani Gornje Slatine sa nestrpljenjem su dočekali početak radova na vodovodnoj mreži u njihovom naselju. Najkraće rečeno, kad kažemo voda je život, onda znamo koliko znači. Pogotovo što smo mi u posljednjih godina, u ovih sušnih perioda, imali problem sa vodom. Podzemni nivo voda se povukao, tako da su ljudi koji su malo na višem terenu imali problem, pa su morali bušiti malo dublje u drugo vrelo i to je iziskivalo značajna sredstva. To je skupo, 5-6.000 maraka je to koštalo ljudima. Međutim, s ovim ćemo riješiti sve, zahvaljujući našem načelniku i lokalnoj upravi. Prema planu koje ima rukovodstvo opštine Šamac, u narednoj godini trebala bi biti završena vodovodna mreža na cijelom području ove opštine.